U sali načelstva u Vranju održavaju se obuke u vezi sa konkursom Razvojne agencije Srbije koji se odnosi na pokretanje sopstvenog posla. Obuke su namenjene početnicima u poslovanju i malim i srednjim preduzećima koje nisu starija od 2 godine. Na teritoriji Jablaničkog i Pčinjskog okruga trenutno 108 polaznika prolazi kroz obuku kako bi bili osposobljeni za pravljanje biznis plana. Na teritoriji cele Srbije taj broj je 1300 polaznika. Skupština Srbije usvojila je zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i zakon o visokom obrazovanju. Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja utvrđuje donošenje nacionalnog okvira obrazovanja kao osnove za izradu novih nastavnih planova i programa. Nekoliko sindikata javnih službi, među kojima su i prosvetari, protestovali su juče ispred zgrade vlade Srbije protiv donošenja zakona o zaposlenima u javnim službama. U Vranju je za danas zakazan sastanak na kome bi trebalo da bude formirana i radna podgrupa Ministarstva prosvete za Pčinjski okrug koji će rešavati pitanje tehnoloških viškova. Veterinarska stanica Bujanovac će organizovati 3. izložbu krava simentalske rase 30. septembra na gradskom stadionu u Bujanovcu, a po rečima doktora veterinarske medicine iz veterinarske stanice Bujanovac Aleksandra Stevanovića, sve je spremno za ovaj važan događaj za opštinu s obzirom da se 70% stanovništva na ovom području bavi poljoprivredom i od toga živi. Vranje je jedan od 15 gradova u Srbiji gdje će biti realizovan multidisciplinarni projekat Karavan igre. Prvog dana manifestacije u subotu 30. septembra u Domu vojske bit će prikazana 4 filma. Samo kad igram naziv je prvog ostvarenja čija projekcija je zakazana za 15 sati. Zainteresovani posetioci bit će u prilici da vide filmove Igrajmo 17 sati, Prva pozicija 19 sati i Bele noći 21 sat. U nedelju 1. oktobra od 10 sati bit će održano predavanje na temu baleti i savremena igra kreativne industrije, a planirani su i otvoreni časovi baleta za decu. U maloj sali Galerije Narodnog muzeja Vranje danas će biti otvorena izložba crteža akademskog umetnika Veselina Brkovića iz Trebinja. Početak je zakazan za 19 sati. Veselin Brković osnovne i postdiplomske studije završio na Akademiji likovnih umetnosti u Trebinju na grafičkom odseku. Danas sunčano, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najviša dnevna temperatura od 16 do 20 stepeni.